Maturanti širom Srbije danas u tačnu podne na oko 50 lokacija učestvovali u maturantskoj paradi. Učešće na manifestaciji uzelo je oko 12.000 učesnika, dok je na trgu kosovskih junaka plesalo 268 maturanata. U ime gradske uprave grada Kruševca maturante je ovom prilikom pozdravio Predrag Milenković, pomoćnik gradonačelnika za omladinu i sport. Drago mi je što su se 268 kruševačkih maturanata i maturantkinja prijavili i ove godine i pridružili se najvećem omladinskom projektu u Evropi, Plesu tolerancije, odnosno maturskoj paradi 2019. Cilj ove manifestacije je širenje tolerancije, mira i prijateljstva i povezivanje mladih kroz ples u celoj Evropi. Vama, dragi maturanti, u ime grada Kruševca i u svoje ime, želim uspešan završetak mature i da svi upišete željene fakultete. Srbija se maturantskoj paradi priključila 2006. godine. Maturante u 11 zemalja danas je povezivao Gaudeamus, fanfare, kao i Štrausova opereta Slepi miš. Maturanti su ples završili na tradicionalan način, užičkim kolom.